Odsek za sanitarni nadzor Pirotskog okruga vršio je kontrole prema godišnjem planu rada. Ukupno je izvršeno 192 kontrole i to 176 redovnih, 4 kontrolne i 12 vanrednih kontrola. Doneto je 7 pisanih rješenja i 6 usmenih rješenja o zabrani rada lica zbog kliconoštva. Prema planu rada za mart mjesec predmet kontrole bili su zanatski objekti, konkretno pekare, zatim objekti kuhinja kolektivne ishrane, kuhinje predškolskih objekata, kuhinje objekata socijalne zaštite, trgovine, objekti saobraćaja, vodovodi, objekti za negu lica i tela i vanredna kontrola pod opisu Ministarstva zdravlja odnosila se na kontrolu objekata sporta i rekreacije, konkretno teretana. Tu smo radili vanrednu kontrolu prodaje dijetetskih proizvoda. Na našem okrugu ima 7 registrovanih teretana i nismo pronašli ni u jednoj da se prodaju dijetetski proizvodi koji nisu dozvoljeni, u stvari ako su registrovani za prodaju mogu i da se prodaju, ali na našem okrugu takvih objekata nema. U toku nadzora izvršena je kontrola 444 lica pod sanitarnim nadzorom. Podneto je 5 prekršajnih prijava i jedno lice je odstranjeno sa posla zbog kliconoštva. Ono što je interesantno, kao i kod veterinarske inspekcije i kod sanitarne inspekcije, od 1. aprila uvode se kontrolne liste koje popunjavamo uz zapisnik za svaki objekat, a ta kontrolna lista u stvari sadrži kompletno sve podatke o objektu, počev od upotrebne dozvole, registracije kod APR-a, broja lica koje rade u objektu, da li imaju HCCP sistem uveden ili ne. Znači, kompletno sve što je potrebno za taj objekat sadrži ta kontrolna lista i to se uvodi od 1. aprila uz svaki redovni zapisnik.